To se dogodilo na fakultetu. Upisala sam ekonomiju i rekli su mi da postoji ženska futsal momčad. Ja sam došla na trening čisto iz znatiželja, nisam znala neke cure koje su na ekonomiji da igraju sa mnom i oduševile su me na prvom treningu. Tolika požrtvovnost, tolika volja, tolika želja, zapravo je ta ekipa takozvani poznati pod imenom Gablec. I tad sam ja... da. Okay. Tako da, tad su me probudile su u meni neko kad si kod dijete sretno ideš na trening, na igralište, Iako sam imala treninge za nogomet, to je postalo neka moja svakodnevnica, ali te treninge sam jedva čekala. Zapravo taj sveučilišni sport je bio i sama početak. Kako se i krenulo u futsal, kako je to zapravo napredovalo do toga da postoji liga, zapravo je sveučilište glavni bio pokretač, tako su i one mene uvele u sve te lige i tako sam se zapravo počela, zvali su me da dođem igrati u MC+, futsal klub, koji isto tada se natjecao u prvoj nogometnoj ligi za žene i počeli su mi se preklapati treninzi nogometa i futsala. I došlo je sve više, dolazilo do toga da moram birati nogomet, futsal. I budući da sam s nogometom prošla sve uzraste reprezentacija, igrala ligu prvaka, tad sam bila kapetanica i u Agramu. I puno toga je bilo u igri, ali ja sam od uvijek bila neki sportski fanatik i nekak se u meni počela gasiti ta želja za nogomet koliko sam htjela, koliko sam u futsalu upoznala tolike futsal fanatike koji su živjeli, koji je red, rad, disciplina, uvijek da se nešto događa, da napreduju i koji su bili za to i ja sam se jednostavno pronašla u futsalu.